Počinju vesti radio televizije Stara Pazova za 8. mart 2019. godine. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić danas je posjetio Sremski region u okviru kampanje Budućnost Srbije, koja je započela 7. februara. U posjeti sa predsjednikom bili su i predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović, gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević i predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Posjet u Sremskom regionu predsjednik Srbije Aleksandar Vučić započeo je u Belegišu dolaskom u jedan od najsavremenijih vrtića koji je izgrađen pre nepune 3 godine, gde ga je pozdravio veliki broj građana, a najmlađi su ga dočekali sa pogačom dok su druženje nastavili u samom vrtiću. Vučić se u obraćanju okupljenim građanima u Belegišu osvrnuo na planove kada se govori o ulaganjima u ovaj deo Srema. Prvi čovek opštine Stara Pazova Đorđe Radinović naglasio je da bez podrške vlade Republike Srbije ne bi bilo moguće realizovati kapitalne projekte, a jedan od njih je svakako i izgrađeni objekat vrtića u ovom selu. Poseta predsjednika Srbije usledila je dan posle dobijanja zlatne medalje za kvalitet u predškolskom obrazovanju kojim je nagrađena predškolska ustanova Radost. Vrtić u Belegišu godišnje upiše do 120 dece uzrasta do 6 godina. Vučić je posetu Sremu nastavio posetom Inđijskoj, Rumskoj i Šidskoj opštini, a na gradskom trgu u Sremskoj Mitrovici se zajedno sa premijerkom Srbije Anom Brnabić obratio okupljenim građanima, što je bio 7. od ukupno 29 regiona u zemlji koji je posetio u okviru kampanje Budućnost Srbije. Platforma Prištine je treći i završni udarac dijalogu, izjavila je danas premijerka Ana Brnabić novinarima nakon sednice Saveta za nacionalnu bezbednost i dodala da je taj dokument suprotan zdravom razumu. Brnabić je istovremeno rekla da će reakcija Srbije biti kao i uvek odmerena. Reakcija Srbije će biti kao i do sada odmerena. Mi ćemo paziti kakva je naša reakcija, analizirat ćemo sve aspekte naše reakcije. Ona će biti odgovorna, ali moram da kažem da ćemo u svakom trenutku umeti da zaštitimo interese Republike Srbije i njenih građana, rekla je premijerka. Ministarka zadužena za evropske integracije Jadranka Joksimović smatra da ukoliko Evropska unija kao medijator i garant prihvati sadašnji odnos Prištine prema dijalogu i briselskom sporazumu, očekuje od Evropske komisije da se poglavlje 35 koje prati implementaciju tog dokumenta isprazni od dodatnog sadržaja i ostane kao i za druge zemlje povezano sa takozvanim ostalim pitanjima. Jadranka Joksimović je istakla da sa trenutnom sadržinom poglavlje 35 ne može više da bude delotvorno praćeno. Saobraćajni policajci su na zanimljiv način čestitali ženama 8. mart. Svakoj ženi vozaču koja je od 7 ujutro prošla kraj osnovne škole Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi, umjesto rutinske kontrole ili kazne, uručili su po jednu crvenu ružu. U ovoj akciji podeljeno je 100 ruža i tako su izmamili 100 osmeha na licima devojaka i žena. Udruženje poljoprivrednika Stare Pazove sutra organizuje akciju ravnanja atarskih puteva. Ovo je već po 10. put kako se poljoprivredni proizvođači angažuju na ovim poslovima s početka proleća, dok ne počnu radovi oko prolećne setve. Kako je najavljeno, u ravnanju puteva u Staropazovačkom ataru učestvovaće oko 50 poljoprivrednika, a akcija počinje sutra u 9 časova. Omladinsko kulturno-umetničko društvo Sveti Sava iz Nove Pazove priprema za sutra koncert pevačkih grupa i narodnog orkestra. U najavi je bogat repertoar muške i ženske pevačke grupe ovog društva, narodnog kao i pripremnog orkestra sa pesmama i muzikom iz svih krajeva Srbije. Kao gosti nastupići članovi muške i ženske pevačke grupe Centra za tradiciju i negovanje kulture Abrašević iz Kragujevca pod nazivom Arhaika. Ulaz je besplatan, a program će se održati u svečanoj sali osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava sa početkom u 19 časova. Pazovačka vinijada održat će se sutra u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi sa početkom u 18 časova. Na manifestaciji će biti dodeljene nagrade za vina vinara iz Stare Pazove i Inđije, koja će posetioci moći i da degustiraju. Ove godine takmičilo se 45 vina koja je ocenjivala tročlana komisija u kojoj su somelijer, enolog i vinar. Organizator je Udruženje vinogradara i vinara Stare Pazove.
Sutra prepodne pretežno oblačno i u većini krajeva svežije, mestimično sa kišom i pljuskovima, osim na jugoistoku gde će biti promenljivo oblačno i toplo, sredinom dana sa kratkotrajnim pljuskovima i grmljavinom, posle podne smanjenje oblačnosti sa severa. U Staroj Pazovi i okolini najviša dnevna do 17 stepeni. Vi ste pratili vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.